subotom. Općinska organizacija SDA Gračanica na današnjoj konferenciji za novinare je predstavila platformu SDA i kandidate na svim listama za opće izbore. Govoreći o radu SDA i kandidatima, predsjednik SDA u Gračanici i nosilac liste za federalni parlament Muhamed Ibrahimović je istakao da je došlo vrijeme kada građani moraju glasati za one koji će zaustaviti sve ove negativne trendove. To jedino može SDA, znaju to i građani, istakao je Ibrahimović. Iz Gračanice SDA kandidovala 8 kandidata. Na listi za skupštinu TK su Habzija Kovačević, Asja Salkić, Mirza Omerdić i Safet Fjanić, koji je istakao da su zapošljavanje i podrška privredi prvi na listi prioriteta. Na listi za federalni parlament, pored nosioca liste Muhameda Ibrahimovića, su još i Nihada Okanović i Esma Pašić, koja je istakla ulogu žene i podršku koju ženama pruža SDA. Na listi za državni parlament iz Gračanice se nalazi Galib Avdić.